Šta to Srbija treba da gradi? Gasno-transportni sistem kroz našu zemlju od Bugarske do Mađarske granice, to je magistralni gasovod, koji bi dopremao gas iz Turskog toka. Da li je to tačna definicija i gde je ulazna, gde je izlazna tačka tog gasovoda? Pa, mislim da ste vi do sada dali najprecizniju definiciju iz prostog razloga što podsjetiću, kad je propao Južni tok, onda je Putin rekao doslovce sledeću stvar. Ako želite gas, neka svaka zemlja izgradi svoj gasovodni sistem. Potpisane su mape puta između Gazproma sa Turskom, sa Bugarskom, sa Srbijom, sa Mađarskom i sa Austrijom. I po tim mapama puta, to su dakle neke algoritmi, datumi, precizirane radnje koje treba da se sprovedu. Mi sada radimo, to dobro ide, da mi ćemo zajedničko srpsko-rusko preduzeće Gaztrans, dakle će graditi gasovod interkonektor od Bugarske granice do Mađarske granice sa tri izlazna mesta za potrebe srpskog tržišta i za potrebe Republike Srpske i BiH federacije. Kapacitete već svi znamo, to je negde ulazak u 13,88 milijardi, izlaz je potencijalno 10 milijardi metara kubnih, to je nešto manje nego Južni tok. A gde su te ulazne i izlazne tačke? Ulazna tačka je dakle na granici sa Bugarskom, u okolini grada Zaječara, trasa je vrlo slična onome što je bila trasa Južnog toka, izlaz je gore kod Kordoša prema Mađarskoj, ulazne tačke su usaglašene i sa Mađarskom i sa Bugarskom, stvari jako dobro stoje. Ima li novca za taj posao? Mi se trenutno bavimo dakle projektovanjem, pošto smo mi u proceduri izuzeća, to i to je jedna posebna pravna procedura da bi se taj projekat uopšte dakle desio. Do sada je obezbeđeno od strane akcionara negde po 150 miliona evra, što znači da će uskoro na računu kompanije biti 300 miliona evra za davanje avansa. Kako ćemo dalje finansirati? Razgovaramo sa finansijskim institucijama. Biće sigurno u pitanju projektno finansiranje na period od 20 godina, možda nešto kraće, zavisno kojim tempom budemo vraćali novac, zavisite dakle na kraju od dogovora oko metodologije obračuna tarifa i troškova. Značajno ćemo smanjiti svoje transportne troškove, imat ćemo povećanu stabilnost kad je u pitanju snabdevanje gasa. Turska je već počela da gradi 130 km do bugarske granice, Bugari grade prvi 40 km. Proceduru zakupa kapaciteta, obavezujućih zakupa kapaciteta, bugarska strana je počela, oni će tu ići u neka tri koraka, takva je njihova ideja. Mi ćemo negde u drugoj polovini februara, otprilike 15. februara. Da, vi ste već najavili da će početi oko... I mi ćemo ući u obavezujuću zakupu kapaciteta. Šta to znači? To znači da ćemo tačno znati koliko želi da kupi to gasa, odnosno da ga transportuje. Iza toga će imati gas transportne ugovore, ti ugovori su osnov da odete od banke da dobijete sredstva. Gas transportni ugovori će biti bankabilni i mi zaista očekujemo da ćemo sva potrebna sredstva obezbediti u najkraćem mogućem vremenu. Dobro, vi ste već najavili da će gradnja početi u martu, da treba da bude završen do 15. decembra ove godine, a da će početkom iduće godine već biti u funkciji. Neki kažu da je to nerealno, struka kaže da je zahvaljujući modernim tehnologijama realno izgraditi 403 km gasovoda za to vreme. Međutim, da li ima i političke volje, i sami ste rekli da se čeka mišljenje energetske zajednice, kakav je stav Evropske unije, to mišljenje treba da stigne do 5. februara, kakvi su signali? Za razliku od Južnog toka, ovaj projekt se ne radi, dakle, po nikakvom međudržavnom sporazumu, svaka zemlja ga samostalno realizuje, praktično po pravilima trećeg energetskog paketa, dakle ono što Evropa traži, mi ga realizujemo po srpskom zakonu o energetici. Srpski zakon o energetici u sebe transponovao praktično sve odredbe trećeg energetskog paketa. Naša agencija za energetiku je odobrila, dakle, u prvoj fazi ovaj projekat. Dužni smo da ga damo na mišljenje, dakle, na mišljenje energetskoj zajednici. Ukoliko bismo gledali ekonomske bezbednosti, u smislu bezbednosti snabdevanja, ako bismo gledali profesionalne zanse po kojima su napravljeni papiri koje smo predali i Srpskoj agenciji za energetiku, pa ih je ocenila pozitivnim, i oni koji su poslati na mišljenje energetskoj zajednici, ja zaista očekujem da bude pozitivno rešenje. Ukoliko bude političke priče, to je onda neka druga priča, ali će se Srbija suočiti sa odgovorom, sa pitanjem da li mi želimo da realizujemo taj nacionalni projekat. Ja ću dati samo malu analizu, ukoliko se Bugari priključe na Turski tok, je li tako? A vamo Mađari imaju snabdevanje iz Baumgardena, a mi ne uradimo taj gasovod, da isključi se Ukrajina, mi ćemo objektivno biti u najvećim problemu. Prema tome, ovaj gasovod je naš nacionalni... Nama je to potrebno iz gasifikacije naše zemlje, da imamo magistralni... Ne samo to, nego to je naš nacionalni interes da imamo sigurnost u snabdevanju. Umeđu vremenu mi ćemo uraditi interkonekciju, dakle, Niš, Dimitrovgrad, Sofija, pare su obezbeđene, spremamo se da gradimo interkonekciju sa Rumunijom. Prema tome, sve ono što pišu u preporukama Evropske unije, Evropske komisije, koga god hoćete, ono što struka preporučuje, Srbija u ovom momentu radi. Radi diversifikaciju
razgrevanje snabdevanja pravaca, gasom nove i dostupne izvori, dakle razvijenje konkurencije na tržištu, dakle mi to sve radimo po najboljim mogućim uzancama trenutno. Naravno, ostaće strateško partnerstvo sa Gazpromom koje je za nas dakle najznačajnije. Ono je i u preduzeću Banatski dvor, potpisano je i oko Banatskog dvora, na tom projektu se već dugo radi. Kakvi su planovi, kada treba da počne gradnja i to je planirano da krene ove godine? Pa evo sad vam dam drugi podatak. Banatski dvor treba se proširiti na 750 miliona metara kubnih. Vrednost tog projekta je negdje oko 60 miliona evra. Govorimo o samom proširenju skladišta. Morat ćemo da uradimo i novi priključni gasovod, dakle potencijalno koji će se priključiti na ovaj novi veliki gasovod od bugarske granice do mađarske granice. To je vrednost projekta negdje oko 20 miliona. Ono što je dobra stvar, preduzeće ima samo pare za akcionarski deo uloga, dakle neće biti potrebno angažovanje nikako novca Srbijagasa, Gazproma ili ne znam države Srbije, što je česta tema. Gasovod treba da postane operativan, pošto je ovaj memorandum u sebi sadrži i konačnu investicijnu odluku, proširenje Banatskog dvora, ta prva faza, dakle, i gasovod treba da budu operativni do kraja aprila sljedeće godine. To su sve dobre vesti i za potrošače u Srbiji, ali ćemo zbog flat snabdevanja, dakle, zbog ravnomerne kupovine gasa, što je do sada bio veliki problem za srpsko tržište, dodatno optimizovati, znači, cenu u smislu smanjenja troškova koje imamo zbog takvog načina kupovine, kao što ćemo značajno uštediti na transportnim troškovima kad počne da se isporučuje gas na bugarskoj granici. To su sve dobre vesti. Dobro, još jedan dokument je potpisan tokom posete predsjednika Putina, to je razvoj gasne infrastrukture, LNG terminala i ostalo. Šta to znači zapravo? Gas Energo Holding, pa to znači da ćemo angažovati deo Gazpromovog znanja i deo kapitala ruskog, ajde ga tako dakle nazovemo, u završetku klasifikacije u Srbiji, pošto mi, kao što nismo imali dovoljno para ni za ovaj gasovod, tako nemamo da dovoljno brzinom završimo i sve ostale, da kažem, magistralne gasovode i neke velike distributivne sisteme, ali bilo koji strani ulagač koji sad dođe da ulaže u Srbiju, pa i naša privreda. Svi traže struju, dostupan put, komunalnu uređenost i gas, bez obzira koliki su potrošači. Prema tome morat ćemo da ubrzamo to pitanje. Evo to znači, što se tiče CNG-a, to je taj gas koji se može koristiti u kamionima, u brodovima, u budućnosti u lokomotivama, dakle u gradskom prevozu, da smanjimo zagađenje i sve ostalo. Potencijalno angažovanje LNG-a, dakle ovdje da bismo negdje napravili, to Rusi kažu, tu malo tonažnu stanicu za utečnjavanje gasa koji bi se dalje transportovao u neka ruralna područja ili opet koristio u transportnim sredstvima. To također, dakle, razmatramo. Možda u budućnosti budemo gradili neki manji LNG terminal tu negdje u lokacija Pančevo. To je najzgodnije, tu su dve luke, specijalna luka Pančevo i klasična, dakle, luka Pančevo. To je zgodna stvar, pa zato što 50% potrošnje gasa u Srbiji se praktično odvija u reonu Beograda. Tu se planira još jedna gasna stanica, jednu sada gradi NIS. Tako je na prostoru rafinerije. Drugu bi mi trebali da gradimo i taj protokol potpisan o izgradnji gasnih centrala u budućnosti. Formirali smo radnu grupu. Jedna bi trebala da bude gasna centrala građena na Novom Beogradu, jedna u Novom Sadu, jedna u Nišu. Sve tri su kogenerativnog tipa, dakle isporučivaće i toplotnu energiju, što bi opet trebalo da pojeftini račune naših građana za toplotnu energiju. A dobro, kad smo oko cene, nezaobilazno pitanje je cene gasa. Protekle tri godine gas je među najjeftinijim energentima za grejanje. Kakva su kretanja, šta možemo očekivati? Neće biti velikog povećanja gasa u dolarima, govorim, dakle, za snabdevanje srpskog tržišta u toku ove godine, samim tim neće ni biti bitnog promjenjanja komercijalnih cena. Ono što mi znamo da je gas za domaćinstva možda trebao da održi neke korekcije, do sada to nije urađeno i ja pretpostavljam da u toku ove grejne sezone sigurno, a verovatno ni do kraja godine neće biti ozbiljnijih, odnosno neće biti praktično nikakvih korekcija. Znači nema za građane povećanje cena? Pa dobro, cena je opet malo nerealna, opet postoji pritisak da se to malo podigne, zaista bi matematika to i pokazala, ali Srbijagas je prethodne 3-4 godine poslova, kao što znate, odlično. U ovom momentu mi delimo tu neku vrstu troška sa distributerima kojih ima 36, nije to u pitanju samo Srbijagas. I zbog dobrog poslovanja Srbijagasa možemo tu malu rezervu, da kažem, u snabdevanju da zadržimo, odnosno da zaradimo baš svaki deo novca koji bi imali na mogućnosti. Prošle godine smo imali 150 miliona evra profita, ove godine ćemo imati dakle negdje oko 70. I taj trošak koji nastaje zbog neadekvatne cene mi za sada možemo efikasno da podnesemo, a da ne ugrozimo tekuću likvidnost Srbijagasa. I ono što želim da podsjetim, u ovom momentu Srbijagas nikome ništa ne duguje za snabdevanje gasa, kao ni za investicije koje sprovodimo.
Kad ćete završiti reorganizaciju, je li to pri kraju? Reorganizacija je praktično spremljena, ali će stvarno otvaranje srpskog tržišta nastupiti od oktobra meseca 2020. godine. To znači razdvajanje delatnosti što je tražila Evropska unija? Pa mi smo suštinski razdvojili delatnost unutar Srbija gasa, već se knjigovodstvo i već se zna koji ljudi će završiti, da kažem, u kom preduzeću, ali u ovom momentu nije naš ni poslovni, ni neki drugi interes da prerano otvorimo naše tržište, da pri tome nismo obezbedili da ono bude stabilno i da ono ne bude špekulativno u smislu da neko dođe sa, da neko jednostavno uzima one pare koje se prave na srpskom tržištu, da je to neka kompanija koja je došla sa strane i koja nema ni više znanja, ni više mogućnosti, ni više kapitala nego što ga mi imamo u Srbiji. I ono što treba ovdje reći za izgradnju tog interkonektora, ajde žargonski ga zovemo srpski ili turski tok, popisana je sva potrebna srpska operativa ovdje u Srbiji. Dakle, i naše građevinske firme će imati maksimalnu šansu, pre svega građevinske, ali one koje mogu da se bave drugim mašinskim konstrukcijama i elektroautomatikom i tako dalje, će imati maksimalnu šansu da u okviru ovog projekta dobiju odgovarajuću količinu posla na projektu izgradnje tog gasovoda. Sa čim treba da budemo zadovoljni. Ovaj put smo to bolje ispregovarali nego što bi to bio prošli put slučaj sa Južnim tokom. Dobro, još jednom da preciziram, znači ne očekujete ove godine povećanje cena za domaćinstva? Ne, nema, mislimo da neće doći nikakve cene, zato što je to, vi to dobro znate, naftna formula koja se odražava na svakih 9 mjeseci. Mi ne očekujemo da će doći do bitnijih skokova cene nafte na svjetskom tržištu, samim time neće doći ni do bitnijih poskupljenja cene gasa. To se može sada, ako je sada 270 recimo na Beregovu, maksimalno očekivanja plus minus će platiti negdje oko 15 dolara trenutno. Prema tome neće biti bitnih promjena cene gasa za 1000 kubnih metara. Dobro, jel radite na gasifikaciji domaćinstava? Radimo u nekoliko opština, onoliko koliko to dozvoljava u ovom momentu tekuća likvidnost Srbija gasa. Radimo i zaista se trudimo da maksimalno optimizujemo pre svega snabdevanje budućih industrijskih zona i tamo gdje se očekuje izgradnja većih fabrika. Ovo sada što najavljuje Vlada Republike Srbije i predsjednik Vučić. To je neophodno. Dakle, ja baš nisam ovlašen da pričam gdje se sve šta radi, ali mogu da vam kažem gdje god ima potrebe da se dovede gas za snabdevanje tih budućih velikih fabrika ili budućih velikih industrijskih zona, Srbija gas je uključen u to i mi to dosta efikasno rešavamo. Zato je važno da ovo što ste obećali i ispunite što se tiče gradnje, jer Srbiji zaista trebaju veće količine gasa. Mi smo prošle godine povećali potrošnju gasa za 23%, očekujemo da će i ove godine rasti, mi očekujemo da vrlo brzo potrošnju podignemo tu negde na nivo od 3 milijarde metara kubnih na godišnjem nivou, možda čak i nešto više, zavisi kojim tempom budemo završavali ove potencijalne gasne centrale i kojim tempom se industrija bude priključivala. Dakle, mi nemamo preveliki rast kad su u pitanju domaćinstva, imamo neki rast, dosta projekata se završava pa će tu biti rast, ali pravi rast ovdje u stvari imamo u industriji. A šta to znači? To znači da se privreda, bez obzira sad mi 4,5%, 3,7% rast GDP-a, ali ako pitate mene, ako gledate potrošnju gasa, i prvo što se redovno plaćaju fakture, a sa druge strane raste potrošnja gasa pre svega u sektoru industrije i male privrede, to znači da se u zemlji Srbije nešto pozitivno dešava.